Samo ću jednu stvar reći na kraju. Ako se možda vama mjere čine preekstenzivne, možda ih je previše, ja ću vam reći da mi trebamo donijeti odluku što je nama bitno. Za mene je bitno da Hrvatska postoji i 2050. Hoće li Hrvatska postojati 2050. Ako ćemo tada imati milijun stanovnika manje, jer mjere koje se danas donose nisu dovoljne, čak ih i nema. I koliko god to možda nekome zvučalo previše pesimistično, mi doslovno lovimo zadnji vlak. Doslovno. Znači, vi u ovome trenutku imate u prosječnoj obitelji, to ćete naći u statistici, koju ću vam sutra prezentirati, po obitelji imate 1,5 dijete. Vi da biste održali istu populaciju, u nekoj zemlji trebate imati po 2 djece. Šansa da vi održite današnje stanje, bez da provedete sve ove mjere, ne postoji. Ono što vam je Petra rekla, 6 godina upozoravamo, 6 godina nas nazivaju katastrofičarima, nakon 6 godina istu stvar su prisiljeni napisati u svom dokumentu. A nažalost, i bez obzira na to, i bez obzira što su te podatke morali staviti na koje ih upozoravamo, za to nisu naveli niti jednu jedinu konkretnu mjeru. Meni stvarno nije problem. Zbog Hrvatske mi nije problem, neka slobodno, ako ne znaju, neka uzmu, neka prepišu. Javno je dostupno. Ali ako su već preuzeli odgovornost, ako im se sviđaju mjesta u Banskim dvorima, onda nek obave ono za što su preuzeli odgovornost. Jer su preuzeli za hrvatsku odgovornost, a ne za njihove stranačke interese.